primjer kakvi nikada ne treba da budemo. Marijuš Nadovski, prvi dan iz Poljske, molim pozdravimo ga jednim velikim aplauzom. Svi učesnici sutrašnjeg finalnog dana imaće ručak, tradicionalni pasulj, kraljevački sa mesom, kupus, salatu i hleb. Dolaze nam klubovi iz Rožaja, Tutina, Kosovske Mitrovice, Novog Pazara, Leposavića, Niša, Beograda, Surdulice, Kragujevca, Čačka, iz Berana, na 6. Open Karate Kup i trofej Kraljeva 2012. Najbolji borac osvaja trospratni pekar, spomenik sa Gradskog trga u Kraljevu, katanu simbol samuraja, vikend aranžman na planini Rudnik kod Gornjeg Milanovca i kućni bioskop. Najbolji borci pekare, medalje, diplome. Pobrinuli smo se i za najmlađe učesnike, najbolji učenici na školskom prvenstvu u organizaciji udruženja pedagoga fizičke kulture iz Kraljeva i regionalnog Kraljevačkog karate saveza, knjige u katama i borbama po razredima za sve škole, plakete. Najuspešniji klub trofeja osvaja pehar, najmasovnija, najuspešnija škola takođe pehar. Nakon aikidoa tu su ninđe koji će raditi sa vama tehnike iz ninjitsua, a oni svoje aktivnosti sprovode u sali Karate kluba Reikon u tržnom centru preko puta medicine rada. Sutra će se održati i takmičenje u martial art disciplinama. Do sada ima prijavljeno 8 ekipa koje će suditi sudije najvišeg ranga u karate i borilačkim veštinama, a najbolja ekipa će osvojiti pehar trofej Kraljeva 2012. U zgradi pozorišta moguće je preslačenje, a u restoranu Pariz WC.